Dobre vesti za Smederevke, ali i za sve druge porodilje u Srbiji. U posljednjih nekoliko godina gradovi i opštine u Srbiji uvode naknade i socijalna davanja trudnicama i porodiljama. Osim roditeljskog dodatka koji dobija svaka majka sa teritorije Srbije za svako četvoro rođene dece, neke lokalne samouprave u Srbiji pružaju dodatne vrste finansijske podrške roditeljima, a tu su i drugi razni oblici zaštite porodilja i trudnica. I grad Smederevo godinama preduzima konkretne finansijske i druge mere u cilju poboljšanja populacione politike, naročito kroz odluku o ostvarivanju finansijske pomoći trudnicama i porodiljama. Od 1. jula stupio je na snagu i novi zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom koji treba dodatno da stimuliše rađanje dece i roditeljstvo. Porodilje u Smederevu, čiji mesečni prihod po članu domaćinstva nije veći od 10.000 dinara, imaju pravo na jednokratnu finansijsku pomoć od 15.000 dinara za svako rođeno dete. Odluku o ostvarivanju finansijske pomoći trudnicama i porodiljama u Smederevu predviđa i da za rađanje dvojke, trojke ili istovremeno više dece sledi jednokratna pomoć u iznosu od 100.000 dinara. Odluka predviđa da pravo na finansijsku pomoć ostvaruje trudnica ukoliko ona ili njen bračni ili vanbračni drug imaju prebivalište na teritoriji grada najmanje godinu dana pre dana podnošenja zahteva, da je na dan podnošenja zahteva kod trudnice od strane nadležne zdravstvene ustanove utvrđen najmanje treći mesec trudnoće i da ukupan mesečni prihod po članu porodičkog domaćinstva ne prelazi 10.000 dinara. Trudnicama u Smederevu se također isplaćuje jednokratna finansijska pomoć u iznosu od 25.000 dinara. Porodilja ostvaruje pravo na finansijsku pomoć za svako rođeno dete pod uslovom da na dan rođenja deteta ima prebivalište na teritoriji Smedereva. Ukoliko se majka porodila van teritorije Smedereva, podnosi zahtev za ostvarivanje prava na finansijsku pomoć najkasnije do navršene godinu dana deteta, uz koji prilaže izvod iz matične knjige rođenih za rođeno dete, otpusne liste za majku i dete nadležne zdravstvene ustanove gde se porodila, kao i kopiju lične karte porodilje. U slučaju da se u trenutku ostvarivanja ovog prava utvrdi da porodilja nije živa, da je napustila dete, da je lišena poslovne sposobnosti ili je iz drugih opravdanih razloga sprečena da se neposredno brine o detetu, pravo na finansijsku pomoć umjesto nje može da ostvari otac ili lice koje se po pozitivnim zakonskim propisima brine o detetu. Grad Smederevo doneo je i zaključak o nabavci i besplatnoj dodjeli 1000 autosedišta za novorođenčad svim porodiljama sa teritorije tog grada. Pravo na dodelu autosedišta ostvaruje svaka porodilja koja na dan rođenja deteta ima prebivalište na teritoriji Smedereva. Od 1. jula, rekao smo, već stupio na snagu novi zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom. Zahvaljujući njemu, naknada za porodiljsko bolovanje isplaćuje se sada direktno porodiljama, a ne njihovim poslodavcima, kao što je do sada bio slučaj. Ta odredba zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom doneta je kako bi se izbjegle zloupotrebe poslodavaca sa porodiljskim naknadama, odnosno kašnjenja, zbog čega se stvorilo veliko nezadovoljstvo kod porodilja. Zakon donosi i brojne druge novine, a jedna od najznačajnijih je proširen krug žena koje mogu ostvariti pravo na naknadu zarade za rođenje deteta. Do sada su naknadu za vrijeme porodiljskog odsustva i odsustva radi nege deteta mogle da dobiju samo majke koje su u radnom odnosu. Novim zakonom ovo pravo je prošireno na žene koje samostalno obavljaju delatnost, koje su vlasnice poljoprivrednog gazdinstva i koje su radno angažovane po osnovu privremenih i povremenih poslova, ugovora o delu i autorskog ugovora. Također, od 1. jula ovo pravo ima i žena koja je nezaposlena i koja nije ostvarila pravo na novčanu naknadu po osnovu nezaposlenosti, a u periodu od 18 meseci pre rođenja deteta je ostvarila neke prihode. Pored toga, pravo na naknadu ima i majka koja je u periodu od 24 meseca pre rođenja deteta bila poljoprivredni osiguranik, kao i žena koja je usvojitelj, hranitelj ili staratelj deteta. Novim zakonom pravo na naknadu zarade može ostvariti i zaposlena žena koja je u radni odnos stupila tek nakon rođenja deteta. Trajanje porodiljskog odsustva u ovoj situaciji računa se od datuma kada je dete rođeno. Novina u zakonu je i ta da pravo na naknadu zarade za rođenje deteta može ostvariti i zaposleni koji je zasnovao radni odnos tek nakon rođenja deteta. Dužina trajanja odsustva se računa od dana rođenja deteta. Prilikom isplate iznosa naknade zarade njen iznos se ne umanjuje po osnovu novčanih obustava, rate, kredita i sl., već je primalac naknade zarade dužan da te obaveze izmiri lično ili preko poslodavca. Vlada Srbije omogućila roditeljima novorođenih beba elektronsku prijavu za roditeljski dodatak već u porodilištu. Nova funkcionalnost roditeljski dodatak na klik informacijom sistema Bebo dobrodošla na svet, koji već omogućava upis deteta u matičnu knjigu rođenih, prijavu prebivališta i zdravstvenog osiguranja elektronskim putem, bez odlaska na šaltere različitih državnih institucija.
Nova usluga odnosi se samo na roditeljski dodatak koji se isplaćuje iz budžeta države, a lokalne samouprave imaju pravo da u okviru svojih nadležnosti uvode dodatna porodična davanja. Jednom prilikom premijerka Srbije Ana Brnabić reče: možemo da razgovaramo o rastu BDP-a, dovodimo investitore, smanjujemo nezaposlenost, ali ako nemamo uspeh u populacionoj politici, nemamo budućnost. Novi zakon o finansijskoj podršci porodici otvara upravo tu mogućnost i stvara preduslove za bolju budućnost svih nas. Izabrani su, podsjetimo, i slogani za podsticaj rađanja kroz javni poziv Ministarstva kulture i informisanja, koji će biti korišćeni u kampanji i za promociju mera populacione politike, a sa ciljem podsticanja rađanja u Republici Srbiji. Najuspešniji bili su Ljubav i beba, prvo što nam treba, i Rađaj ne odgađaj, zatim Mama neću sama, Tata hoću brata i Dosta reči nek zakmeči, kao i slogani Čuda se ne dešavaju, čuda se rađaju i Nek se deca rađaju i lepe stvari događaju. Ostaje samo da se sa reči pređe na dela, bilo da ste iz grada ili sa sela. Sa KCN televiziju iz Smedereva, Dušan Ilibašić.